Grad Sremska Mitrovica zajedno sa pokrajinskom i republičkom vladom ulaže dosta sredstava u gradsku infrastrukturu, a Mitrovčani pozitivno ocenjuju sva gradilišta u Mitrovici, napominjući da se tako grad konstantno razvija. Da, gradi se i šta se sad gradi ne znam, ali se gradi, uvek se gradi. A kako vam sad opada železnička? Pa lepo, lepo. Pa gradi se stvarno i za ove milicionere. I u kamenjaru tamo ne znam koliko stanova samo se gradi. Pa naravno da je dobro. Sviđa mi se što se pravi kružni tok na Radinačkom putu, odnosno prema izlazu prema naplatnoj rampi. To mi se sviđa, vidim da ima dosta tih novina, bar za mene. Sviđa mi se to što je napravljen taj podvožnjak, ti, koliko vam, 5-6 kružnih tokova, to je veliko za mene pozitivnije, manje će se zagađivati grad, brže ćemo ići, nećemo čekati, mislim da će biti manje udesa i svega. Za projekte koji su trenutno u toku, Sremska Mitrovica izdvojila je sredstva u visini od oko 700 miliona dinara raspoređenih prema rasporedu, 8 miliona dinara za ambulantu u Radenkoviću, 40 miliona dinara za izgradnju kružne raskrsnice u blizini naplatne rampe, 97 miliona dinara za kompletnu rekonstrukciju Železničke ulice, 150 miliona dinara za rekonstrukciju puta u Mačvanskoj Mitrovici, 260 miliona dinara za izgradnju škole Jovan Popović. Ostatak novca raspoređen je na projekte manjeg obima. Možemo konstatovati da u ovom trenutku oko 700 miliona dinara se ulaže u Sremsku Mitrovicu i da su to sredstva što iz budžeta grada Sremske Mitrovice, što iz pokrajinske republičke administracije, i na taj način možemo reći da su projekti koje kandiduje grad Sremska Mitrovica prepoznati i da država, a i pokrajina, ozbiljna sredstva opredeljuju za sam grad i za realizaciju istih. Pored postojećih, otpočeli su i radovi na postavci mobilnih zaštitnih panela na Savskom keju, a najavljeni su i radovi na izgradnji vrtića u Lačarku.